Posle 15 godina od početka izgradnje vodosistema u mesnim zajednicama Parmenac, Riđage, Beljina, Pakovraća i Pridvorica priključena su prva 43 domaćinstva na vodu sa sistema Rzav. To je samo deo 264 priključka koliki je ukupan kapacitet novoizgrađenog sistema za vodosnabdevanje, na koji će do polovine sljedeće godine sva domaćinstva ovih pet mesnih zajednica biti priključena. Ova sela danas je obišao gradonačelnik Čačka sa saradnicima i najavio nove investicije. U drugoj visinskoj zoni uradili smo 12 km pre svega primarne, dakle infrastrukturnog primarnog voda do ovih mesnih zajednica, naravno sa opremanjem svih postrojenja i mašinskom instalacijom, naravno i elektroinstalacijom, ukupno 75 miliona dinara investicija za ovaj deo grada Čačka sa nekih 30 miliona koji treba uskoro da se ugovore i da se nastavi da se ostalih do 264 priključka priključe, to je 221. Dakle, očekujem to u narednim mjesecima također, da se konačno i meštani ovih mesnih zajednica, građani grada Čačka na ovoj teritoriji priključe na ovaj važan vodosistem. Također, raspisali smo javni poziv za ostale vodosisteme, to su Sokolići, Milićevci, Vranići, Gornja Gorevnica i ovih dana raspisujemo magistralni vod za Ježevicu, Zablaće, Viljušu i taj deo grada Čačka. Dakle, moramo i želimo mnogo, mnogo više da investiramo novca u ovaj krucijalni, naravno, značajan aspekt svakog domaćinstva i svakog živog bića, a to je zdrava i kvalitetna voda za piće. 75 miliona dinara investicije, 12 miliona dinara Vlada Republike Srbije, 14 miliona dinara građani, dakle svi oni koji participiraju i koji će i u budućnosti također ulagati sredstva zajedno sa gradom i 49 miliona dinara iz budžeta grada Čačka. Također u Parmencu smo obišli i dva puta koji smo u posljednjih godinu dana završili, 2100 metara na zahtev meštana Parmenca, naravno na insistiranje lokalne samouprave i zahtev lokalne samouprave prema javnom preduzeću Putevi Srbije. Ta investicija je završena, vrednosti 14,6 miliona dinara. U Riđagama ovdje je, rekli ste... Da, ukupno 43 domaćinstva u ove dve mesne zajednice, Parmenac i Riđage, 15 danas priključeno u Parmencu i 28, ako se ne varam, ovdje u Riđagama, još 221 domaćinstvo u ovim mesnim zajednicama, dakle i Beljina, Pridvorica, Parmenac, Riđage i Pakovraće. Očekujemo da već u narednoj godini uložimo stotine miliona dinara u sistem za vodosnabdevanje, ali naravno i u proširenje kanalizacione mreže također na teritoriji grada Čačka, i to su naši strateški projekti, jer mislimo da pored i vrtića i bulevara, sve ono što je neophodno, naravno da prevashodno ljudi moraju da imaju kvalitetnu i zdravu vodu za piće. Naravno da radimo na još dosta projekata, radimo na vodosistemu Kićanovića-Vrelo, radimo i završavamo taj projekat, radimo i projekat za prvu i drugu zonu u Mrčajevcima i također glavni projekat za vodosnabdevanje Bresnice. U naredne dve godine moramo i sve ove sisteme završiti. Ponavljam, mnogo dugo i predugo građani čekaju kvalitetnu vodu za piće. Mislim, od 2003. ako se ne varam, ili 2004. godine, kada su uplaćivali sredstva, naravno ta sredstva su davno potrošena, ali naša obaveza prema građanima da investiramo iz budžeta grada Čačka. Osim dovođenja rzavske vode, u Parmencu je završeno i asfaltiranje nekoliko putnih pravaca. Za sve meštane, svi ovi infrastrukturni radovi imaju veliki značaj, ali bez njihovog dogovora i velike podrške lokalne samouprave, ovako važni poslovi ne bi bili sprovedeni. Ono što je najvažnije jeste da mi ovo sve što radimo, radimo za naše generacije, radimo za našu decu, i ja bih hteo da pomenem da je grad stvarno dosta uložio u mesnu zajednicu Parmenac i da je prošle godine asfaltirano 800 metara puta pravac Petrović i da je ove godine asfaltiran put ka pravac Poluge i Groblje, tako da mnogo se radi, i ono što je najvažnije jeste da je danas pušteno prvih 15 priključaka koji su 2006. potpisali ugovor. Znači, evo, tačno posle 15-16 godina ljudi su dobili zdravu pijaću rzavsku vodu, što je najvažnija, da kažem, životna stvar, zahvaljujući svemu tome, jer vidjeli ste kakva je suša bila i to je. Voda za nas znači život. Čekali smo je dugo, ali smo je dočekali.
i hvala ovima svima koji su izvodili radove i pucali na vodu. Tako da smo, vrlo zadovoljni sa tim. Na rzavsku vodu u selu Riđage priključeno je oko 27 domaćinstava. Tender za nastavak radova, odnosno nova priključenja, bit će objavljen 19. novembra, nakon čega će i drugi građani moći da se prijavljuju za snabdevanje vodom sa Rzava. Dobili smo vodu u Rzavsku, bar ovaj centralni deo sela. Ostatak sela ostaje da sačeka neki kraći period, ja se nadam, da bi mogli da zaokružimo selo. To je veliki pomak, gledajući da je selo bilo maltene bez vode. Osim par bunara, selo se nalazilo pojedinačno za vodosnabdevanje. Jako smo zadovoljni i verujem da će akcija da potraje da bi zaokružili ostatak sela. To nam je i neka ideja da zadržimo bar mlade na selu i da one koji žele da se vrate imaju motiv za povratak. U ovoj mesnoj zajednici gradonačelnik je najavio rekonstrukciju puteva i izgradnju skijališta sljedeće godine.